U fenofazi precvetavanja, vinova loza je posebno osjetljiva na prouzrokivača sive truleži, a trenutni meteorološki uslovi i obilne količine padavina stvaraju povoljne uslove za njegov razvoj. Iz tog razloga je neophodno da se sprovodi redovna i pravovremena zaštita kako bi se vinova loza zaštitila efikasno od prouzrokivača sive truleži. Preporuka stručnog tima Galenike fitofarmacije je primjena fungicida pehar. Pehar je sistemični fungicid koji se usvaja od strane biljke, kreće se kroz biljku i efikasno je štiti od prouzrokivača sive truleži. Pored zaštite od prouzrokivača sive truleži, ne smemo zaboraviti ni zaštitu od prouzrokivača plamenjača i prouzrokivača pepelnice. Za zaštitu od prouzrokivača plamenjače, vinogradarima preporučujemo u fenofazi precvetavanja efikasnu kombinaciju fungicida Legat SP i Metod 480 SC. Za zaštitu od prouzrokivača pepelnice preporučujemo primjenu fungicida Lunar. Kada je reč o zaštiti od štetnih insekata, mislimo pre svega na grožđane moljce i druge štetne insekte, preporuka je da se primjeni insekticid Cipkord 20 EC.